U 2017. godini Međunarodni aerodrom Tuzla očekuju investicijska ulaganja, povećanje broja letova i prevezenih putnika. Investirat će se oko 5 miliona maraka za proširenje i rekonstrukciju postojećeg terminala na Tuzlanskom aerodromu. Sredstva će biti osigurana uz pomoć Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona, a polovinu novca će osigurati aerodrom. Vlada kantona je dala načelnu saglasnost za finansiranje na način da zajedno sa Vladom Federacije obezbede pola novca, dok bi drugu polovinu osigurao aerodrom kreditom od 2,5 miliona maraka. Međunarodni aerodrom Tuzla je bio primoran na takvu investiciju, obzirom da imamo jako veliko povećanje putnika u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine, kao što vam je poznato, mi smo planirali cirka nekih 305.000 putnika, što ćemo najvjerovatnije ostvariti, a sljedeću godinu 2017. planiramo cirka 480.000 putnika. Obzirom na tako veliki broj putnika, menadžment Međunarodnog aerodroma Tuzla u saradnji sa vladom je napravio to jedino rješenje i nadam se znači realizaciji tog rješenja u toku 2017. godine. Od marta naredne godine sa Međunarodnog aerodroma moći će se letjeti na 16 destinacija u zapadnoj Evropi i od tada i počinje povećanje broja putnika. U ovoj godini je okončan još jedan značajan projekat na ovom aerodromu, a to je ugradnja takozvanih pristupnih svjetala. Što se tiče tehničkih detalja i samog izvođenja radova na realizaciji projekta pristupna svjetla na Međunarodnom aerodromu Tuzla, on je tehnički završen. Da bi on bio i publikovan, trebali smo odraditi dva čeka. Jedan je ground check, odnosno kontrolu, koju uradila Direkcija civilne avijacije i gdje je provjerila da su svi radovi sa aspekta tehničke stvari završeni i zadovoljavaju komplet proceduru koja je potrebna. Drugu stvar koju mi treba da odradimo u saradnji sa BHANS-om, odnosno Agencijom za kontrolu leta nad Bosnom i Hercegovinom, to je takozvani flight check, odnosno kontrola prilaznih svjetala sa aspekta znači letenja. Sa aspekta nekih rokova mi se nadamo da ćemo biti spremni 15. januara zvanično pustiti u proceduru ta prilazna svjetla. Mi se nadamo, još jednom ponavljam, ukoliko agencija koja je dobila taj posao na tenderu sutra odradi taj flight check. Ukoliko ne odradi, prolongirat ćemo za ono vrijeme koje bude trebalo. Tuzlanski aerodrom bi sa realizacijom pomenutih projekata trebao zadovoljiti sve međunarodne standarde, odnosno avioni će i na ovom aerodromu moći slijetati uz minimalnu vidljivost od 500 metara, kao i na svim svjetskim aerodromima.